Stanje u državnim preduzećima, koja zapošljavaju 12.000 ljudi, jako je loše, ocjenjuju u kompaniji Montenegro Works, koja se bavi praćenjem i analizom finansijskog stanja u privrednim društvima u većinskom vlasništvu države. Čelnici Montenegro Worksa predstavili su rezultate analize stanja u državnim preduzećima, bazirane na javno dostupnim podacima i izvještajima eksternih revizora u periodu od 2017. do 2021. godine. 46 firmi, 32 su bili obveznici eksterne revizije, samo u svih 5 godina smo imali čisto mišljenje eksterne revizije. Mi smo vidjeli da ima ili da nema dovoljno znanja ili želju po bordovima da unaprijedi poslovanje u tim kompanijama i zbog toga smo mi propisali kriterijume u vezi sa odabirom članova odbora direktora kompanije u državnom vlasništvu i naravno taj dokument je dostavljen vladi. Od 8 kompanija čija je analiza danas predstavljena, samo 3 su dobile pozitivno mišljenje revizije, dok 2 imaju mišljenje sa rezervom, a 1 negativno. Za jedno preduzeće mišljenje nije bilo dostupno. Među kompanijama koje ostvaruju velike gubitke je Barska plovidba, koja je prošlu godinu završila sa minusom od 4 miliona eura. Ovaj negativan rezultat je u najvećoj mjeri uslovljen ogromnim uticajem kursnih razlika i na poslovanje. Kompanija je, kao što znamo, uzela kredit u američkim dolarima i u prethodnom periodu nije ništa uradila kako bi se zaštitila od valutnog rizika. Poslovanje tog preduzeća u prošloj godini bilo je neprofitabilno i nije održivo bez dodatnog finansiranja, a ni u Crnogorskoj plovidbi, kojoj je vlada tokom 5 godina za vraćanje dugova dala preko 27 miliona eura, situacija nije bolja jer, ističe Gošović, preduzeće nije sposobno da samostalno izmiruje dospjele obaveze. Sljedeća kompanija Montenegro Bonus, da naglasim, je dobio negativno mišljenje ove godine od strane eksterne revizije. Osnova za ovo negativno mišljenje je najvećim dijelom vezano za nekoliko stvari, od kojih je možda najznačajnije potraživanje, prikazivanje kroz bilansi potraživanja od strane vlade od gotovo 17 miliona eura. Veliki rizik koji ostaje društvu u slučaju da vlada ne izmiri potraživanja koja je zaključkom preuzela prema elektroprivredi. Ipak, po zvaničnim bilansima, Montenegro Bonus je u prošloj godini imao dobre pokazatelje likvidnosti i bio je profitabilan. Kada je riječ o plantažama, ta kompanija na kraju prošle godine bila je nelikvidna, što podrazumijeva visok rizik kada je u pitanju plaćanje obaveza u roku dospijeća. Obaveza plantaža prema državi na račun poreza doprinosa oko 10 miliona eura i da dosta česte blokade opštine tu uzrokuju kašnjenje u isplati zarada zaposlenima. Međutim, ova kompanija za prošlu godinu prvi put poslije dužeg perioda dobila je čisto mišljenje revizije zahvaljujući sprovedenoj procjeni imovine, što je uvećalo vrijednost društva na preko 450 miliona eura. Pozitivni poslovni rezultati registrovani su u Pošti Crne Gore sa značajnim trendom poboljšanja tokom posljednje 2 godine. U posmatranom periodu uspješno su poslovali i Sveti Stefan hoteli, čiji se prihodi zasnivaju na izdavanju investicionih nekretnina. Gošović je kazao da će analiza ostalih kompanija biti gotova do kraja septembra.